Povremene nestašice, česta promjena cijene, karakteristike su tržišta Bosne i Hercegovine kad je riječ o peletu. Almir se 4 godine bavi proizvodnjom tog sve popularnijeg energenta. Rade i za domaće tržište i za izvoz. Potražnja raste. Mislim da smo oko 50% proizvodnje za domaće tržište ostavili, a ostatak proizvodnje već izvozimo. Mogu reći da je otprilike neki 70% proizvodnje do sad već kod nas zakupljeno, tako da radimo na to. Od toga je neki 40% za izvoz već otišao. Izvoz, povećana potražnja, poskupljenje struje, ambalaže, sve to utiče na cijenu peleta, kaže Almir. Prije nekoliko godina jedna tona peleta koštala je u prosjeku 140 evra. U međuvremenu sve više građana Bosne i Hercegovine odlučilo je da se prebaci upravo na taj energent kad je riječ o zagrijavanju domaćinstava. Tako je u januaru ove godine cijena tone peleta dostigla i 250 evra. Trenutna cijena premašila je i 300 evra, a u Bosni i Hercegovini ima izuzetno kvalitetnog peleta, kažu u Institutu za bioenergiju u Banja Luci. Na bosansko-hercegovačkom tržištu prisutni su nekoliko godina. Idu u inspekciju postrojenja za pelet jednom godišnje. Ko ne dobije prolaznu ocjenu, gubi sertifikat. Pregledaju i dokumentaciju, proizvode, a proces sertifikovanja važan je i za izvoz. Tada se uzmaju uzorci i do sad su se slali u neku od evropskih laboratorija, u ovom slučaju u Beču. Međutim, mi sad ovdje krećemo sa uspostavom vlastite laboratorije, tako da će to mnogo olakšati sam proces slanja i testiranja kvaliteta i za proizvođače, a i potrošači mogu, ako sumnjaju na neki kvalitet, da donesu takvu vreću i da mi izvršimo testiranje. 17 proizvođača iz Bosne i Hercegovine redovno provjeravaju, kao i određena postrojenja u Hrvatskoj, Srbiji i Crnoj Gori. Sarađuju sa evropskim kućama za sertifikovanje. Oznaka na vrećama N+, A1 ili A2 znak je tog kvaliteta. Dobijamo statističke podatke u Briselu i vidimo da proizvodnja peleta u Bosni i Hercegovini zaista obećava, jer ima zanimljive kapacitete, naročito za premium tržište kojem težimo. Na provjeri instituta su i trgovci peletom u Sloveniji, te proizvođači opreme iz zemalja Evropske unije, gdje se također povećava broj korisnika. Koristi prirodne resurse, ne doprinosi efektu staklene bašte i zato Njemačka, Francuska, Austrija, Španija, Italija i mnoge druge zemlje sve više koriste pelet za ogrjev. Rakuš kaže da Evropa trenutno koristi 70% raspoloživih šumskih resursa za pelet. Smatra da bi proizvodnja mogla značajno da se poveća uz konstantnu pažnju posvećenu stalnoj obnovi šuma, te da Bosna i Hercegovina može da zauzme značajno mjesto u toj proizvodnji. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.